الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا، عندك بعض منازل الربان. هو أوديو إذاعية بين وزارة ستوديو كاستوديو www.kelsermusic.com. فكرت في الدنيا فكانت منزلا، عندك بعض منازل الربان. وعزاء جمع الناس فيها واحد، فقليلها وكثيرها زياني. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقت ملاتاني. أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا، ولو اقتصرت على القليل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، نما رزيلا جنيا دراغا مويا براتشو مجو وشنياتما أهل السنة إمجو مسلمانما دا يدينسو إسلوغا مسلمانا jedan od primarnih ciljeva šerijata. U tom pogledu navode se brojni dokazi iz Kur'ana i Sunneta koji nam neminovno i bezrezervno ukazuju da ciljevi šerijata ne mogu se ostvariti osim uz islamsko bratstvo i slogu muslimana. Uzvišeni Allah tebarake ve teala kaže: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću. Dakle, budite pravi vjernici. U smislu riječi. I nemojte umirati nego kao muslimani. Pa nakon toga uzvišeni Allah nam govori šta je to shodno toj pravoj bogobojaznosti. Pa kaže: وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. I držite se čvrsto Allahovog užeta i nemojte se razjedinjavati. Pa je znači držanje za Allahovu užet, to jeste za Allahovu vjeru ili Kur'an kako je došlo u određenim hadisima, i ne razjedinjavanje, da je to sastavni dio prave bogobojaznosti. U protivnom, nema prave bogobojaznosti, nego je to blijeda bogobojaznost koja neće dati očekivane rezultate i plodove. I kaže uzvišeni Allah te bareke ve teala u svojoj knjizi: وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً. A kada bi Allah htio, on bi ljude sve učinio na istoj vjeri. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ لَمَنْ رَحِمَ رَبُّكَ. A oni će se razilaziti osim onih kojima se smiluje tvoj gospodar.
Pa znači oni koji se ne razilaze, to su oni koji se uzvišeni Allah smilovao. Kako kaže Hasan al-Basri u komentaru ovih ajeta, ljudi koji su pod Allahovom milosti, oni će se razilaziti razilaženjima koja im neće štetiti. A kaže Ibn Abbas, radijallahu anhu, Allah je stvorio ljude u dvije skupine. Jedna skupina kojoj se smilovao, pa se neće razilaziti. Neće se razilaziti razilaženjima koji će ih pocijepati i koji će ih uništiti. I druga skupina kojoj se uzvišeni Allah neće smilovati, pa će se razilaziti, pa će se pocijepati. I kaže, to je komentar Allahove riječi, فَمِنْهُمْ شَقِيُّ وَسَعِيدُ. I od njih ima sretan i nesretan. Isto tako, uzvišeni Allah tebareke ve teala je poslao poslanike da pozivaju muslimane u jedinstven stav i da stanu kao čvrsti veden u lice onima koji se bore protiv njih, a nikako da se oni među sobom razjedinjavaju. Kaže Imam Begavi u svome tefsiru koji se zove Me'adnu Tenzil, postao je Allah sve poslanike da uspostave vjeru i ljubav među vjernicima i džemaat, a da se klone razjedinjavanja i cijepanja. Prije su se toga poslanici razilazili, razilaženjima koja su dozvoljena u šerijatu i koja ne izazivaju cijepanje muslimanskog safa. Pa se je razišao Musa alejhiselam sa svojim bratom Harunom. Kale ja Harunu ma mena'ake id ra'aytahum dallu. Ela tattabi'ani afa asayta amri. Kaže o Harunu, šta te je spriječilo da pođeš za mnom kada si vidio da su oni u zabludu otišli? Zašto nisi naređenje moje slijedio? Kale jedne umme, la tehuz bi lihjeti vola bi rapsi. Inni hašitu en tekule farrakte bejne beni Israil, volen terkub kauli. Kaže, o, brate moj, nemoj me hvatati za bradu moju i za kosu moju. Ja sam se plašio da ne kažeš da sam ja sinove Benu Israila pocijepao, da sam razdor među njih unio, a ti si mene kao zamjenika svoga ostavio, pa da nisam naredbu tvoju ispunio. Kada bi se ova stvar desila danas među nama, našli bismo ljude koji će kazati to što je uradio taj i taj, nije osudio veliki širk. Ako ne osudi veliki širk, znači da je zadovoljen sa njim, ili slično tome, pa je to u najmanju ruku greška u akaidu ili je skretanje sa pravog menheđa i slično tome. Također su se razišli El Hadr i Musa a.s. i uzvišeni Allah nam govori njegovu priču u Kur'anu. I razišli se Sulejman i njegov babo Davud. O Davude o Sulejmane i Jahkumani fil Hadr. إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. I kada su Sulejman i Davud sudili čovjeku ili ljudima, kada su nečije ovce opasle ljetinju drugog čovjeka, kaže فتحمناها سليمان. I dali smo tu Sulejmanu razboritost. وَكُلَّنْ آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا. A jednom i drugom smo dali znanje i mudrost. Ali su se razišli otac i sin. Objava im dolazi od Allaha te barake od Allah, pa su se razišli. Kaže šehol Islam ibn Tejmije, nakon ovoga nema pravo niko više da zabranjuje ili spriječava razilaženje ili da pokušava neminovno da se razilaženja sva ugase. To je nemoguće. Jer ako su se razišla dvojica poslanika, razilazit će se sigurno i obični ljudi nakon njih. I razišli su se Davud i Sulejman po pitanju one dvije žene, kada je Vuk pojeo dijete i odnio njih. Opet se razišla dvojica poslanika. I razišli se Musa alejhiselam i Adem alejhiselam. Kada je Musa korio Adem alejhiselam, zbog kada i tako dalje. Razišli su se meleki, azaba i meleki rahmeta, po pitanju čovjeka koji je ubio stotinu osoba. Kada je umro između dva sela, kome će pripasti?
Meleki se razišli. Ali nikada to razdiloženje među poslanicima, niti među odabranim generacijama nije uzrokovalo razjedinjavanje među njima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, Allah vam, u hadisu koga bilježi vam muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu, Allah vama voli tri stvari. Voli da ga obožavate i da mu širk ne činite. I voli da se držite čvrsto njegovog užeta i da se ne razjedinjavate. A mrzi vam tri stvari, rekla, kazala, i da puno tražite i da svoj imetak uništavate. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga nam prenosi imam Tirmizi, Ibn Hibban, Ibn Nesai, imam Al-Hakim, od Al-Habisa, Al-Ešari radijallahu anhu, kaže, naređuje vam pet stvari, Allah mi je naredio tih pet stvari. Da se da slušate i da se pokoravate. I džihad, i hidžru, i džemat. Ako pocijepa džemat koliko jedan pedan, takav je skinuo ogrlicu islama sa svoga vrata. Došao je Abdurrahman ibn Šemasa radijallahu anhu kod Ajše, da je nešto pita. Pa je pitala, ko si ti? Kaže, ja sam čovjek iz Egipta. Kaže, kakav je vaš namjesnik u Egiptu? Misli na Muaviju ibn Hudejža radijallahu anhu, koji je ili ashab ili tabijin. Ispravno je da je on iz kasne skupine ashaba. Kaže, kako je on prema vama? Kakav je prema vama? Kaže, dobar. Ako nekom čovjek umre deva, on mu daje drugu devu. Ako mu umre rob, daje mu roba. Ako mu je potrebna, potrebno mu sredstva za izdržavanje, daje mu. Kaže, međutim, mene neće spriječiti to što je on uradio sa mojim bratom Muhammedom ibn Abi Bekrom. Da kažem ono što sam čula od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, čula sam ga da je rekao, Allahu, u ovoj kući, rekao je, Allahu dragi, ko prihvati da bude odgovoran za nešto od onoga što se tiče moga ummeta, pa im bude poteškoće stvarao, stvorio poteškoće. A ko im bude olakšavao, Allahu dragi olakšaj. Pa nije Aisha radijallahu ta'ala anha mržnja prema ovome čovjeku koji je nepravdu učinio veliku njenom bratu Muhammedu, nije je navela da sakrije istinu koju je čula od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako kada je došao Urve ibn Zubejr, kako nam prenosi njegov sin Hišam, došao je kod Aisha radijallahu ta'ala anha i počeo da vrijeđa Hasana. Hasana ibn Sabita, koji je govorio o Aisha i o Safvanu ibn Mu'attalu radijallahu ta'ala anhum ajma'in, kada se je desio hadisatul ifk. Pa je počeo da ga vrijeđa. Pa kaže Aisha, nemoj ga vrijeđati. La te subbe, fa innehu kane junafihu anin nabi sallallahu alaihi sallam. Nemoj ga, kaže, vrijeđati. On je branio poslanika sallallahu alaihi sallam. On je optužuje i priča da je nemoral počinila četna majka vjernika, a ona kaže, nemoj ga vrijeđati, on je branio poslanika sallallahu alaihi sallam. Pogledajte pravde. Ibn Mesud i Omer su se razišli u stotinu pitanja, kako spominje ulema. Pa kada su došla dva čovjeka koji uče Kur'an, kazao jedan, ja učim kako sam učio od Omera, a drugi kaže, učim kako sam učio od drugih. Pa je rekao Omer što je učio od Omera, kaže, uči kako te Omer poučio, pa je učio. Pa kada je počeo učiti, počeo je plakati radi Allahu ta'ala anhu, tako da je zemlju ispred sebe natopio. Kaže, Omer je bio brana u ovome ummetu. Ljudi su u njegovo vrijeme ulazili u islam, a nisu izlazili iz islama. No međutim, kaže, kada je sušena brana, okrenuo se hal i okrenuo se stanje muslimana. To su bili ashabi poslanika, sallallahu alaihi sallam. Ibn Mes'ud kaže, bolje vam je u džematu ono što vam nije drago, nego kao pojedinci ono što vam je drago. Jer je u džematu bereket, u jedinstvu je bereket, a u razjedinjavanju i cijepanju je azab i sve moguće vrste azaba. I mi smo, draga moja braća, o ovim temama često govorili i često pričamo i s vremena na vrijeme ih ponavljamo i podsjećamo se. No međutim, ove stvari da bi dale svoj plod moraju naći zrela srca.
čista srca koja će to prihvatiti i koja će to primijeniti. U protivnom će ostati mrtvo slovo na papiru i neće nam ništa koristiti, bit će dokaz protiv nas. Molim Allah te barake o tala da ujedini saf muslimana i da ih pomogne protiv svih onih koji razjedinjavaju muslimane i da pomogne borce na njegovom putu i da popravi naše stanje i stanje naših porodica i da nas usmrti na riječima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. في غفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان. Pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kelser-linz.com. وعزاء جمع الناس فيها واحد فقليلها وكثيرها سياني. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لا ثاني. أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا ولو اقتصرت على القليل كفاني.